47-godišnja žena izgubila je život u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila na magistralnom putu Zvornik-Bijeljina u mjestu Kozluk. Zbog udesa došlo je do potpune obustave saobraćaja na toj dionici puta. Zbog loših vremenskih uslova na području Goražda, autobus koji je prevozio radnike sletio je s puta. Na sreću, izbjegnuta je tragedija. Snijeg, poledica i vjetar prave ozbiljne probleme u saobraćaju širom Bosne i Hercegovine. Izdvajamo putne pravce Sarajevo-Sokolac preko Romanije, Han Pjesak-Vlasenica preko prevoja Han Pogled, Foča-Gacko preko prevoja Čemerno, Trnovo-Foča preko Rogoja, Banja Luka-Kneževo-Turbe, Banja Luka-Čađevica i Kotor-Varoš-Teslić preko Borja. A zbog jakog vjetra i snježnih smetova neprohodan je regionalni putni pravac R433 ulog Klanci preko prevoja Morine. Ekipe putnih službi vrše čišćenje i posipanje svih kritičnih dionica, ali niska temperatura i snijeg usporavaju djelovanje soli. Pojedine škole su zatvorene. U opštini Novi Grad u tri područne škole i jednoj centralnoj školi se ne odvija nastava, znači zbog hladnoća i snijega, ostale škole u Republici Srpskoj rade neometano. Pripadnici oružanih snaga angažovani su na raščišćavanju snijega na području Bihaća. Narednih dana prestanak padavina, ali temperatura daleko ispod nule. Žive u termometru, dostići će minus 20 stepeni. Sredu ujutru će ponegde već doći do razvedravanja, samim tim će biti znatno hladnije. U četvrtak ujutru najhladnije, jer će tad doći do razvedravanja u svim predjelima i minimalna temperatura u četvrtak ujutru uglavnom od nekih minus 15-16 do minus 12, planine će se tad spuštati i do minus 20 stepeni. A osim u Bosni i Hercegovini, koja je zavejana, i region je u haosu. Srbija, Crna Gora i Makedonija su pod snijegom koji otežava odvijanje saobraćaja. Troje ljudi je poginulo u udesu koji se dogodio na magistralnom putu Novi Pazar-Raška. U Hrvatskom Gorskom Kotaru 30 povrijeđenih nakon sudara kamiona i autobusa. Vozači se bore za život. Na pojedinim mjestima u Hrvatskoj visina snijega i do 2 metra. Zbog hladnoće i jake bure zaledilo se more u Tisnom. Od jutra se digla bura kao što vidite i mislim da će tu biti problema ozbiljniji sada za sve. A nema mi druge nego tu će spavati i čekati. Hladni talas iz Sibira zahvatio je mnoge zemlje Europe. Snijeg i temperatura ispod nule u Velikoj Britaniji, Francuskoj, Austriji, Njemačkoj, Italiji. Koloseum u Rimu i sve škole zatvorene su jer je u tom italijanskom gradu pao prvi snijeg od 2012. godine.